Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski izjavio je danas da je ta zemlja podnela zahtev za ubrzani prijem u NATO, prenosi Guardian. De facto mi smo već krenuli u NATO, već smo dokazali kompatibilnost sa standardima Severnoatlantske alijanse. De facto Ukrajina danas aplicira da to uradi de jure. Na brz način, rekao je on u video poruci nakon sastanka Saveta za nacionalnu bezbednost i odbranu Ukrajine, prenela je agencija TASS. TASS navodi da je Zelenski potpisao zahtev za članstvo Ukrajine u NATO. Generalni sekretar NATO alijanse Jens Stoltenberg je izjavio da Ukrajina ne može biti primljena u taj vojni savez baš odmah. Takvu mogućnost je odbacio tokom briefinga. Stoltenberg je naglasio da odluka u članstvo ove ili one države treba da se donese tokom sastanka svih 30 zemalja članica.